Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme Isus se ponovno očitova učenicima na Tiberijatskom moru. Očitova se ovako. Bijahu zajedno Šimun Petar, Toma zvani Blizanac, Natanael iz Kane Galilejske, zatim Zebedejevi i još druga dva njegova učenika. Kaže im Šimun Petar, idem ribariti. Rekoše, idemo i mi s tobom. Izađoše i uđoše u lađu, ali te noći ne uloviše ništa. Kada je već svanulo, stade Isus na kraju, ali učenice nisu znali da je to Isus. Kaže im Isus, dječice, imate li što za prismog? Odgovoriše mu, nemamo. A on im reče, bacite mrežu na desnu stranu lađe i naći ćete. Baciše oni i više ne mogoše izući od mnoštva ribe. Tada onaj učenik kojega Isus ljubio kaže Petru, gospodin je. Kad je Šimun Petar čuo da je to gospodin, pripaše si gornju haljinu jer bijaše gol, te se baci u more. Ostali učenici dođoše s lađicom vukući mrežu s ribom jer ne bijahu daleko od kraja, samo kojih 200 lakata. Kad iziđu na kraj, ugledaju pripravljenu žeravicu i na njoj pristavljenu ribu i kruh. Kaže im Isus, donesite riba što i sada uloviste. Na to se Šimun Petar popne i izvuče na kraj mrežu punu velikih riba, 153. I prenda ih je bilo toliko, mreža se ne raskinu. Kaže im Isus, hajde, doručkujte. I nitko se od učenika ne usudi upitati ga, tko si ti? Znali su da je gospodin. Isus pristupi, uze kruh i dade im, a tako i ribu. To se već treći put očitova Isus učenicima pošto uskrsnu od mrtvih.